vas, gospodine Ostojiću, kada danas govorimo o istini, da li je tačno, da li je istina da su ekstremi, muslimanski ekstremi, srpsku decu bacali lavovima juče u Sarajevu? To je nažalost tačno. Ja to mogu apsolutno da garantujem. I stravična je ta slika da u Zološkom vrtu, u dječijem parkiću, gdje su generacije i generacije Sarajlija svih nacija izvodile svoju djecu da gledaju lavove i ostale egzotične životinje, dakle, na tom mjestu fanatici i krvoloci lavove hrane srpskom djecu.